Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske trebalo bi da počne upravo u Banja Luci. Na predloženom dnevnom redu je 17 tačaka. Detalje donosi naša novinarka Tijana Milinković. Dobar dan iz parlamenta Republike Srpske. Upravo tako, današnje redovno skupštinsko zasjedanje bi trebalo da počne u svakom trenutku, ali narodni poslanici i dalje pristižu, iako je sjednica zakazana, odnosno njen početak za 12 časova. Ono što će svakako najviše pažnje zaokupiti danas jeste tačka koja se nalazi na dnevnom redu, a koja se odnosi na deklaraciju o zaštiti nacionalnih političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, koja je usvojena na sve srpske saboru. Također, ono što će danas biti zanimljivo pratiti jeste i pristup opozicionih poslanika o ovoj temi, odnosno da li će oni istrajati u svojoj namjeri i borbi za dan Republike Srpske, odnosno 9. januar, a ne da to, kako su naveli, bude 15. februar. Ono što je također jako zanimljivo javnosti još od juče jeste što su na dnevni red uvrštene još tri tačke dnevnog reda i to po hitnom postupku. One se odnose na izmjene zakona o bankarskom sektoru, izmjene zakona o investiciono-razvojnoj banci Republike Srpske, kao i izmjene zakona o unutrašnjom platnom prometu. Ono što je još juče potvrdila ministarka financija Republike Srpske Zora Vidović, jeste da se na ovaj način, između ostalog, želi pomoći i firmama i osobama koje su pod sankcijama. Međutim, iz opozicije stižu optužbe da će na ovaj način vlast Republike Srpske sahraniti IRB, kao i da će ovim potezom da im prijete sankcije. Naravno, mi iščekujemo početak sjednica, a sve detalje ćemo imati u našim narednim informativnim emisijama.